za naše kolkoraše. Čuvena izreka kaže da na mlađima svet ostaje. Centar za kulturu Barajevo je sa zadovoljstvom priliku pružio da se svojim sugrađanima predstave mladi, talentovani učenici muzičke škole Davorin Jenko, Anđela Minić, violina. Mladen Jelić, harmonika. Milica Jelić, violina. I dva izuzetno talentovana momka, Nikola Nešić, harmonika. I Vlada Joksić, harmonika. Njih petoro su za nas pripremili splet kola u kojima ćemo nesumnjivo svi uživati. A momci iz orkestra Milana Minića će pružiti podršku našim instrumentalistima i time ih podstaći da jednoga dana i oni budu veliki i uspešni kada je muzika u pitanju. Veliki aplauz za naše čuvare tradicionalne muzike. Thank you.
Thank you.